No kako do današnjeg dana nismo to učinili, mi ćemo vam podastrijeti materijalne dokaze koje smo prikupili iz javno dostupnih izvora. Ekipa iz platforme Možemo, koja se krije iza Tomislava Tomaševića, Rade, Boric, Andrej Benčić i drugi, nisu nikakva mlada skupina entuzijasta koja donosi promjene, već dobro organizirana skupina koja već 10 godina isisava na najgori mogući parazitski način naše novce, novce poreznih obveznika. Kandidatura i kampanja doktora Miroslava Škore otkrila je i nama nevjerojatne razmjere ove do sada neviđene politično-koruptivne afere. Zahvaljujem se svima bivšim nezadovoljnim suradnicima platforme Možemo koji su nam uvelike pomogli u rasvjetljavanju dijela afere, kao i svim ljudima koji su nam pomagali u svezi rasvjetljavanja ove afere. U aferu su uvezane stotine udruga koje su uvezane sa vodećim ljudima platforme Možemo. Pozivamo sve institucije grada Zagreba, sva državna tijela da javno objave sve podatke uplaćenim iznosima na račun te interesnih hobotnice takozvanih udruga, lažnih instituta vezanih uz vođe i kandidate Možemo. Umjesto da javni novac dobivaju sportska društva, kudovi, stvarno angažirane udruge koje brinu ugroženim socijalnim skupinama, od djeci s posebnim potrebama stotine milijuna kuna javnog novca otela je organizirana mreža tzv. Udruga lažnih instituta i zaklada. Zelena akcija Tomislav Tomašević i drugi 48.606.150. Udruga Pravo na grad Tomislav Tomašević i drugi 3.250.540. Udruga kooperativna Tomislav Tomašević i drugi 7.765 kuna, udruga Kultur Treger Ana Profeta i drugi 11.406.304 kune, udruga Ured za fotografiju Marka Kiš i drugi 2.057.895 kuna, udruga Kuća ljudskih prava Sandra Benčić i drugi 11.655.063 kune, baza za radničku inicijativu i demokratiju 223 kune. Udruga Centar za mirovne studije Sandra Benčić i drugi 42.624.246. Udruga Seka Rada Borić i drugi 491.027. Kultura Tomislav Domes i drugi 8.069.488 kuna. Centar za ženske studije Rada Borić i drugi 7.649.930 kuna. Savez udruga Operacija Grad Tomislav Selakoski i drugi 6.687.126 kuna. Udruga za nezavisnu medijsku kulturu Toni Gabrić i drugi 3.961.324 kuna. Pokreni ideju Vesna Brga Perović i drugi 3.834.793 kuna. Udruga Institut za političku ekologiju Tomislav Tomašević i drugi 15.200.525 kuna, što u totalu sve zajedno iznosi 212.082.353.